المسائل الأربع. Četiri pitanja. المسألة الأولى أن لابد أولا أن نتعلم قبل أن نعمل. Prvo pitanje da moramo prvo da učimo i zaučavamo i naučimo prije što potom radimo. وإذا تعلمنا لابد أن نعمل بهذا الذي تعلمنا. Potom pošto smo naučili moramo potom i raditi. ثم ندعو إلى هذا الذي تعلمنا وعملنا به. Potom pozivamo u to što smo naučili i radili potom. ثم نصبر أولا على العلم ثم على العمل ثم على الدعوة. Potom sabur svome tome da saburimo na znanju, na radu po tome i pozivanju u to. صنعنا هذا في الدنيا أجبنا بإذن الله عن أسئلة القبر. Ako tako budemo radili na dunjavku, uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć odgovorit ćemo sa lakoćom na pitanje u kabur. الدليل على هذه المسائل الأربع سورة العصر. Dokaz za ova četiri pitanja je sura Asr. ولا بد أن كل واحد منا يجاهد نفسه بماذا بهذه الأمور الأربع. I svako od nas mora truditi sam za sebe se u ova četiri pitanja. La ahad yurid al-khasara, sawa kan min al-muslimin aw min al-kafirin. Alladhi la yati bi hadhihi al-arba' wallahu khasir, kama akhbar Allah subhanahu wa ta'ala. Niko ne želi da propadne, a onaj ko ne dođe sa ove četiri stvari, taj je propao, kao što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao. As'al Allah subhanahu wa ta'ala ij'alna min al-muflihin wallahu a'lam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uči od onih koji su uspjeli, Allah najbolje zna.